Otvaranjem izložbe Rusija, korijeni pravoslavlja u Gradišci je počela sedmica ruskog filma. U naredna 4 dana publika će imati priliku da se upozna sa novijom filmskom produkcijom koja je izazvala pažnju publike na brojnim festivalima. Prvog dana revije prikazan je film Bitka za Sevastopol, koji govore o ljubavi na bojnom polju i prijateljstvu s Eleonorom Roosevelt. O mladoj snajperiskinji Pavličenka, koji je 25 godina, postala je heroj. U okviru revije ruskog filma posjetioci mogu pogledati izložbu Rusija, korijeni pravoslavlja, koju u saradnji sa Ruskom ambasadom u BiH pripremilo udruženje Srpsko-ruski most. Tim u zadnje vrijeme dešavaju se neke nove stvari, vidite i u politici, mnogo više se okrećemo ka Rusiji, našem jedinom pravom istinskom prijatelju. Sadom započeli razgovore o serijima, raznim programima različite ponude kulture Rusije ovdje da bude dostupno našim ljudima i mislim da će nam to otvoriti mogućnost intenzivnije saradnje i sa ambasadom, a pogotovo prezentovati rusku kinematografiju i rusku kulturu našim građanima. Manifestacija Dani ruskog filma u Gradišci traje do 6. aprila. U naredna 3 dana publika će moći da pogleda filmove 72 metra, Peter FM i sibirski Berberin.